Srdečan i veliki pozdrav. Evo nas pri novom druženju i vidjet ćemo još jednu od zanimljivih partija na nedavno odigranom takmičenju Artings Masters 2020. koji se održao od 26. decembra do 3. januara 2021. godine. Inače, još jedna od zanimljivih partija, dva velika rivala Magnusa Carlsena koji danas igra bele figure protiv Danila Dubova sa crnim figurama. Inače, ova partija se nastavila na sljedeći način. Nakon napada na centar slijedi D5, posle čega je usledila razmjena i nakon toga je Carlsen odlučio da igra pešakom G3. Slijedi razvoj skakača C6, razvoj lovca G2, slijedi C4 i nakon toga Carlsen odlučio da skloni svog kralja na sigurno. Dubov razvija lovca, napad na skakača, slijedi prebacivanje skakača E5, nudi se razmjena, ali Carlsenov protivnik Dubov odlučuje da skloni i on svog kralja na sigurno. Nakon izlaska lovca D2 došlo je do prebacivanja topa E8 i tu je usledilo skakač uzima skakača, koji je uklonjen pešakom C6 da bi usledilo B3. Nakon ovoga slijedi nova razmjena, lovac uzima skakača, biva uzet i nakon tog poteza pritisak skakačem na lovca C3. Tako da je Carlsen odlučio da se brani topom C1. Slijedi A5, pešak uzima C4, posle čega je Dubov iskoristio priliku da prvo razvije svog lovca A6, koristići se ovim pešakom i pripremio svog lovca za skriveni napad na topa F1. Sa svoje strane, Carlsen se odlučuje da igra pešakom F3, napadne skakača i prisili ga ili na povlačenje ili na razmenu. Usledila je ipak razmena, skakač uzima lovca, top uzima skakača, posle čega je lovac uklonio pešaka C4, a zato je Carlsen prebacio svog topa na drugi red i na taj način odbranio pešaka A2. Slijedi dama G5 i pokušaj da se nastavi pritiskom na pešaka sada E3. Slijedi dama C1, brani damom i topom tog pešaka E3 da bi u našoj partiji Dubov nastavio partiju pešakom H5 i pokušaj da po halini ugrozi protivničkog kralja. Slijedi lovac F1, nudi se razmjena i ova razmjena je prihvaćena. Nakon te razmjene usledilo je prebacivanje topa na otvorenu B liniju, posle čega slijedi top uzima pešaka C6 da bi Dubov nastavio pritiskom po H liniji igrajući H4 pešaku. Njegov protivnik Carlsen vraća svog kralja na G2, slijedi top ipak uzima pešaka E3, da bi nakon tog poteza Carlsen iskoristio priliku da prisili svog protivnika na razmenu. Top C8 sa šahom, prisiljavajući crnoga da igra top uzima topa, dama uzima topa, šah i kralj je izašao na polje H7. Dolazak dame na sedmi red preti pešaku F7, zato se igra F6, brani se ova figura i partija se nastavlja damom B5. Očigledno da Carlsen planira da ukloni pešaka A5 i na taj način omogući nesmetani izlazak svom pešaku po A liniji. Ali da li će imati vremena da to učini, jer mladi Dubov priprema napad na kralja. Slijedi prvo prebacivanje dame na F5 da bi nakon tog poteza usledio napad na istu pešakom G4. I ovdje ćemo se zadržati po prvi put i vratiti jedan potez nazad. Nakon dolaska dame F5, kakva opasnost preti belome? Preti opasnost silazak pešaka na H3 i napad na kralja, što bi prosto spustio kralja na prvi red i omogućio na taj način napad damom, recimo na polje B1 ili topom E1. Znači, ne bi bilo dobro igrati u partiji dama uzima pešaka A5, s jedne strane što bi se beli sklonio sa odbrambenih položaja,
i omogućio taj napad pešakom h3, koji bi prosto spustio kralja, dama b1 sa šahom. Sada beli nema izbora, mora da se brani topom, slijedi dama c2, pretnja dama g2 mat, i sada hteo ne hteo, beli mora da stavi ponovno topa na drugi red, ali silazak topa e2 prisiljava na razmenu, tako da beli uzima, crni uzima, još jednom pretnja matom. Sada se nema kud, osim da se žrtvuje dama, da se odvuče crna dama, dama uzima, kralj pokušava da se izvuče iz matne mreže, ali nema nikakve šanse, jer dama uzima pešaka, otvarajući put pešaku h3, posle čega slijedi silazak pešaka i bilo šta da igra beli, slijedi h1, promociju damu, što bi također bio kraj priče i naravno mat. To je bila teoretska pretnja. Nakon pomeranja dame f5, znači pretilo je h3 i taj veliki pritisak na belog kralja, i zato je u našoj partiji Carlsen odlučio da to spreči igrajući g4 pešakom na poprotivničku damu i sprečio taj pritisak na polje h3. Našli smo se u novom zanimljivom momentu igre. Još jednom Daniel Dubov igra i on se odlučuje za zanimljiv nastavak. Sledi ipak napad tim pešakom, iako je on nebranjena figura, h3, napad na kralja i šah, tako da je u ovoj našoj partiji Magnus Carlsen bio prisiljen da igra kraljem i on se ipak odlučio da ide kraljem na polje g3. Očigledno da nije želeo uzeti ovog pešaka jer bi se našao još jednom u nezgodnoj situaciji. U protivnom da je igrano kralj uzima pešaka, šta bi se dogodilo? Odvajanjem kralja od pešaka f3 omogućen bi bio nastavak i napad. Top uzima pešaka sa šahom, daje šah, top uzima topa, dama uzima topa. Prosto izbacuje kralja na h4 i naravno tu kralj dolazi na udar pešaku g5 koji ga povlači još jednom za polje višlje i gubi partiju. Dama h3 bio bi to kraj. Znači, nakon onog fantastičnog napada mladog Danila, Carlsen nije imao velikog izbora osim da ide kraljem na g3 i partija se nastavila na sljedeći način. Prebacivanjem dame na e4, Dubov izbjegava ovaj napad pešakom, slijedi dama ipak uzima pešaka a5 i kada se činilo da će beli pokušati da izađe pešakom, slijedi napad pešakom f5. Pešak uzima, dama uzima, posle čega prebacivanjem dame na b5 crni nastavlja partiju prebacivanjem također topa na e6 uz ideju da taj top nastavi da vrši pritisak na belog kralja. U našoj partiji Carlsen pokušava da napravi mesto svom kralju na polje f2 igrajući top e2 nudeći razmenu. Slijedi nastavak i napad na kralja, kralj se povlači na f2 da bi nakon tog poteza dama se spustila na polje f4 i jednostavno pripretila dama uzima pešaka h2 ili čak šta više top g2 napad na belog kralja. U našoj partiji Magnus Carlsen nakon ovog poteza odlučuje da ide damom b1 i na taj način pokušava da spreči pomeranje topa vezivanjem topa, jer je kao što vidite crni kralj na toj dijagonali. Dubov spušta kralja na h6, dama se vraća na d3 da bi usledilo dama uzima pešaka h2 dajući šah, i nakon tog poteza Carlsen izlazi kraljem na e3 da bi usledio pobednički potez u našoj partiji mladog Daniela Dubova, a to je bio potez topom, top e6, šah, napad na kralja. I Carlsen još jednom predaje ovu partiju. Očigledno da na samom kraju godine nije imao puno uspjeha protiv Daniela Dubova. Ovo je već treći uzastopni poraz i naravno predaje ovu partiju. Da je partija nastavljena, šta bi se dalje igralo? Kralj bi se recimo povukao na polje d2, tako da bi crni prisilio razmenu, dama uzima topa, daje šah, dama uzima damu, top uzima damu, daje šah, kralj uzima topa i očigledno da beli nema vremena da spreči promociju pešaka, bilo šta da igra, slijedi ipak promocija pešaka u damu, što vodi crnoga u čistu pobjedu.
I to bi bilo otprilike sve. Još jedna od briljantnih partija mladog i perspektivnog Danila Dubova. Hvala na pažnji.